Poštovani gledatelji, dobar dan. Godina je nova, a mi u jeziku za svakoga nastavljamo po starome. Pa nam profesorica Sanja Vulić govori o blagdanskoj pučkoj etimologiji. Danas je blagdan bogojavljanja, koji se u puku obično naziva Tri kralja. Novozavjetni događaj poklonstva Triju kraljeva obilježava se blagdanom koji najčešće nazivamo bogojavljanje ili Tri kralja, ali postoje i različite morfološke i fonološke inačice. Kod Čakavaca je recimo vrlo čest stari oblik Tri kralj. Kako se na dan u večer uoči toga blagdana blagoslivlja voda, vrlo je često kod Štokavaca ime Vodokršće, a kod Čakavaca je to Vodokršće obično ili Vodokaršće. Riječe su neka druga imena tih blagdana. U tom pogledu osobito je zanimljivo u gradu Krku gdje je zabilježeno ime Epifanija, prema Epifanija, a nije prihvaćeno izravno iz grčkoga, iako je to grecizam, nego preko latinskoga. Brojne su poslovice vezane uz blagdan Triju kraljeva, osobito meteorološke. Mnoge od njih se odnose na hladno vrijeme, na taj blagdan, a mislim da je najpoznatija Vodokršće i pop na oltaru dršće.